Ruski opozicionar Aleksej Navalni je osuđen na kaznu zatvora od 2 godine i 8 meseci nakon što je Moskovski sud preinačio njegovu uslovnu kaznu. Na presudu odmah su reagovali predstavnici zemalja Evropske unije i Amerike, zaboravili su na proteste i probleme u svom dvorištu pokušavajući da pritiscima promene odluku Rusije. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj ocenio je da je presuda ruskom opozicionom lideru Alekseju Navalnom u suprotnosti sa međunarodnim obavezama Rusije u oblasti vladavine prava i fundamentalnim slobodama. U suprotnosti je sa presudom Evropskog suda za ljudska prava koji je slučaj okarakterisao kao proizvoljan i nerazuman. Zahtevam njegovo trenutno oslobađanje, napisao je Borelj na Twitter nalogu. I francuski predsjednik Emmanuel Macron pozvao je na hitno puštanje ruskog opozicionara. Osuda Alekseja Navalnog je neprihvatljiva, političko neslaganje nikada nije zločin, pozivamo na njegovo hitno puštanje na slobodu, rekao je Macron u izjavi na Twitteru, a prenosi Reuters. Nemački ministar spoljnih poslova Heiko Maas izjavio je da je izricanje kazne Alekseju Navalnom na 3,5 godine zatvora gorki udarac za vladavinu zakona u Rusiji i zatražio njegovo hitno oslobađanje. Presuda Alekseju Navalnom predstavlja gorki udarac protiv osnovnih sloboda i vladavine zakona u Rusiji, napisao je on na Twitteru, opisujući gonjenje Navalnog kao proizvoljno, a prenosi Reuters. Aleksej Navalni mora biti odmah pušten, dodao je Maas. Sjedinjene Američke Države saopštile su da su duboko zabrinute zbog zatvorske kazne koja je izrečena ruskom opozicionaru Alekseju Navalnom. Sjedinjene Države duboko su zabrinute odlukom ruskih vlasti da opozicionu ličnost Navalnog osudi na 2 godine i 8 meseci zatvora, izjavio je državni sekretar Antony Blinken na prenosi Reuters. Čak i dok sarađujemo sa Rusijom na unapređivanju američkih interesa, blisko ćemo koordinisati sa našim saveznicima i partnerima kako da Rusija odgovara zbog toga što nije podržala prava svojih građana, navodi se u Blinkenovoj izjavi. Velika Britanija poziva na hitno i bezuslovno puštanje Alekseja Navalnog i svih mirnih demonstranata i novinara uhapšenih tokom poslednje 2 nedelje, rekao je ministar spoljnih poslova Velike Britanije Dominic Raab, a prenosi Reuters. Perverzna presuda usmerena na žrtvu trovanja, a ne na odgovorne, pokazuje da Rusija ne ispunjava najosnovnije obaveze koje se očekuju od bilo kog odgovornog člana međunarodne zajednice, rekao je ministar spoljnih poslova Dominic Raab. Navalni uhapšen je na ruskoj granici 17. januara nakon povratka iz Nemačke, gde se oporavljao od navodnog trovanja nervnim vojnim agensom. Prema tvrdnjama ruskih organa vlasti, Navalni i njegov brat finansijski oštetili su kompaniju Ivroše, zbog čega su dobili uslovne kazne zatvora od 3,5 godine, za koju je federalno kazneno popravna služba tražila da ruski sud preinači Navalnom uslovnu kaznu u kaznu zatvora od 3 godine i 6 meseci, koja je zatim smanjena na 2 godine i 8 meseci zbog perioda koji je prethodno proveo u kućnom pritvoru.